4 grada u Srbiji dobila su priliku da formiraju svoju lokalnu fondaciju koja će podržavati građanske inicijative. Udruženi pojedinci akcijom sadnje drveća između pazovačkih bazena i Vojke najavljuju osnivanje lokalne fondacije Stara Pazova. To je prva akcija koju lokalna fondacija Stara Pazova, koja tek treba se formira, podržava. I akcija se zove kao prvo posadimo drvo i to čak ima i neku određenu simboliku. Dakle, ovo je naša prva akcija i to jest nije naša, nego akcija koju ćemo podržati, a svi znamo koja je simbolika, dakle ono nešto će da raste, kao što se mi nadamo da će naša fondacija da raste. Javno preduzeće Čistoća nam se pridružilo u realizovanju ove aktivnosti, kao i brojni građani pojedinci koji su donirali sadnice. Niš, Šabac, Pančevo i Stara Pazova imaju zadatak da sakupe 15.000 evra, a na taj iznos Trak fondacija će uplatiti još toliko. Konkretno, bit će to 30.000 evra za realizaciju ideja građana Staropazovačke opštine. Pozivamo građane da pomognu, to je da šire vest o formiranju, da bi nam se što više ljudi čulo za nas, kako bi mogli da nam jave probleme iz svog komšiluka, neke ideje kako da poboljšaju, kako da okreće zgradu, urede neki prostor okolo, ali nećemo mi biti ti koji određuju šta se finansira, nego upravo sami građani treba da jave. Podjednako je bitno istaći da nas Trag fondacija, krovna fondacija koja je odobrila 15.000 evra za finansiranje lokalne fondacije pod jedinim uslovom da se skupi još ista ta suma. Sve donacije kao i akcije koje lokalna fondacija Stara Pazova bude organizovala i finansirala bit će javno objavljene na zvaničnoj Facebook stranici i na web sajtu lokalne fondacije.